Prosvetni radnici Unsko-sanskog kantona u generalnom su štrajku. Vlada je bez njihove saglasnosti plaće umanjila za 10%, a topli obrok sa 10 na 8 maraka dnevno. Zbog nepostizanja dogovora najviše će ispaštati 45.000 učenika osnovnih i srednjih škola u ovom kantonu, koji će najvjerovatnije i ovu školsku godinu završavati kasnije u odnosu na druge kantone. Nastava u 47 osnovnih i 20 srednjih škola Unsko-sanskog kantona od danas je obustavljena jer je više od 3000 uposlenih u obrazovanju u generalnom štrajku zbog nezadovoljstva visinom ličnih primanja. 45.000 djece je van školskih klupa. Ne mogu kritikovati sindikat, njihovi zahtjevi su po mom mišljenju potpuno opravdani, no kao roditelj moram voditi računa i moram se brinuti za svoju djecu. Najgore što imam opravdan jedan strah da će se cijeli ovaj štrajk, dakle svi dani izgubljeni u štrajku, da će se nadoknađivati u januaru, onda kad je najgore u školama. Za sindikat su neprihvatljive tvrdnje vlade da u budžetu ne mogu izdvojiti više sredstava za obrazovanje nego što je rebalansom planirano. Razlog zbog čega to čine vjerovatno je zbog toga što su krčmili budžet i skupština i izvršna vlast, bolje zakonodavna izvršna vlast, onako kako su htjeli. Dijelili su određene kapitalne grantove, dijelili su općinama, dijelili su evo sad i mjesnim zajednicama, trošili su, kako se u narodu kaže, šakom i kapom. Premijer Unsko-sanskog kantona i ministri obrazovanja i financija, koji su članovi Mirovnog vijeća za sporazum sa sindikatom obrazovanja, na službenom su putu. Štrajk se nastavlja dok se zahtjevi prosvjetara ne ispune. Treba da potpiše s nama sporazum da plaće od septembra do decembra budu aprilske. I da sjednemo da razgovaramo o drugim stvarima koje su veoma bitne, kao što je, na primjer, pedagoški standardi, kolektivni izmjene dopuna kolektivnih ugovora. Gradski vrtići podržavaju štrajk, ali nisu obustavili rad. Jednosatnim štrajkom upozorenja prosvjetara je podržao i sindikat policije USK, koji je najavio generalni štrajk za 6. oktobar, a sindikat policijskih službenika USK sutra će protestirati pred zgradom kantonalne vlade. Za razliku od Bihaća, u Tuzli je pred zgradom, gdje je zasjedila kantonalna skupština, organiziran mirni protest sindikata uposlenika u obrazovanju, kantonalnim službama i policiji. Sindikati ne prihvataju smanjenje plata za 10%, a u razgovoru sa predstavnicima vlade i skupštine Tuzlanskog kantona dogovoreno je da se rješenje traži u daljim razgovorima vlade i sindikata. Skupština je odložila razmatranje zakona o uštedama u Tuzlanskom kantonu, ali sindikati će istrajati u svojim zahtjevima. Ako na to dodamo, znači sad umanjenje od 10%, izračunajte znači koliko je to para s kojim on treba mjesec dana da iškoluje svoju djecu i jednostavno da prehrani obitelj. Odnos plaći najniže i najviši izađe oko 15 puta, znači spremačica 390, predsjedavajući skupštine 5.500, znači drzak napad i na budžet i na demokratiju i na radnička prava.